Razvojni fond Vojvodine odobrava ove kredite preduzetnicima u cilju, kako je navedeno, stvaranja uslova za intenziviranje proizvodnje, podizanje nivoa efikasnosti i konkurentnosti, kao i podsticanja zapošljavanja. U skladu sa kreditnom sposobnošću podnosioca zahteva, zajmovi se odobravaju u iznosima od 500.000 do 100 miliona dinara sa rokom otplate do 7 godina i grejs periodom od 24 meseca. U zavisnosti od kreditne garancije odobrava se godišnja fiksna kamatna stopa od 1 do 3%. Pravo učešća na konkursu imaju pravna lica i preduzetnici koji su razvrstani kao mikro, malo i srednje pravno lice. Korisnici sredstava moraju imati registrovano sedište na teritoriji Vojvodine, a investicija koja je predmet finansiranja mora biti realizovana na teritoriji pokrajine. Detalje o konkursu svi zainteresovani mogu pronaći na internet stranici rfv.rs Razvojnog fonda Vojvodine.